Zdravo, danas radimo sabiranje trocifrenog i jednocifrenog broja. Imamo primjer 400 plus 2. Jednako. 400 plus 2. Imamo jedinice, desetice, stotine. A u ovom slučaju imamo samo 2, a to su jedinice. Sabiramo jedinice. 0 plus 2. 2, 0, prepisujemo, i četvorku prepisujemo. 402. Sljedeći primjer, 302 plus 1. Sabiramo jedinice, 2 plus 1, 3, nulu prepisujemo i trojku prepisujemo 303. Sljedeći primjer 506 plus 2. 506 plus 2. 6 plus 2. Saviramo 8. Nulu ćemo prepisati na mestu desetice i peticu ćemo prepisati na mestu stotine. 508. Imamo primjer 123 plus 3. 3 plus 3, 6. Dvojku ćemo prepisati, deseticu i stotinu prepisati. 126. Sljedeći primjer 831 plus 3. 1 plus 3, 4. 3 prepisujemo i 8 prepisujemo. 834. Sljedeći primjer 691 plus 4. 1 plus 4, 5. 9 prepisujemo i 6 stotina prepisujemo. 695. Sljedeći primjer 328 plus 1. Jedinice sa jedinicama sabiramo, u ovom slučaju 8 plus 1, 9. 2 prepisujemo i 3 prepisujemo na mestu stotine. 329. Sljedeći primjer 371 plus 7. 1 plus 7, 8. Sedmicu prepisujemo i trojku prepisujemo 378. Sljedeći primjer 141 plus 8. 1 plus 8, 9. 4 prepisujemo i jedinicu prepisujemo 149. Sljedeći primjer 981 plus 6. 1 plus 6, 7. 8 prepisujemo i 9 na mjestu stotina prepisujemo. 987. Sljedeći primjer je 230 plus 2. 0 plus 2, 2. 3 prepisujemo i 2 prepisujemo na mjestu stotina. 232. 181 plus 4.
1 plus 4, 5. 8 prepisujemo i 1 prepisujemo na mesto stotina. 185. Sljedeći primjer. 451 plus 8. 1 plus 8, 9. 5 prepisujemo na mesto desetica i 4 na mesto stotina. 459. Sljedeći primjer, 180 plus 5. 0 plus 5, 5. 8 prepisujemo na mesto desetica i 1 na mesto stotina. 185. Sljedeći primjer. 503 plus 4. 3 plus 4, 7. 0 prepisujemo i 5 stotina prepisujemo. 507. Imamo primjer 314 plus 2. 4 plus 2, 6. 1 prepisujemo i 3 stotine pišemo na mesto stotine. 316. Sljedeći primjer je 148 plus 1. 8 plus 1, 9. 4 prepisujemo i 1 prepisujemo. 149. Imamo primjer 396 plus 0. 396 plus 0 je 396. Primjer 455 plus 4. 5 plus 4, 9. 5 prepisujemo i četvorku prepisujemo. 459. 610 plus 8. 0 plus 8, 8. 1 prepisujemo i 6. 618. Sljedeći primjer 761 plus 1. 1 plus 1, 2. 6 prepisujemo i 7 prepisujemo. 762. 150 plus 5. 0 plus 5, 5. 5 prepisujemo i 1 prepisujemo. 155. 161 plus 2. 163. 861 plus 4. 1 plus 4, 5. 6 prepisujemo i osmicu prepisujemo. 865. 243 plus 3. 3 plus 3, 6. Četvorku prepisujemo i dvojku prepisujemo. 246. 151 plus 2. 151 plus 2 je 153. 632 plus 4. 2 plus 4, 6. Trojku ćemo prepisati i 600. 636.
Ako vam se dopao moj video, stavite like i zapratite moj kanal. Vidimo se u narednom klipu. Pozdrav!